Pokrajina Guangdong ekonomski je najrazvijenija regija Kine. Broj više od 120 miliona stanovnika. Njen glavni grad Guangzhou je ekonomski najjači centar Kine. Ovo je prvi od susreta gdje se uspostavlja konkretna saradnja u domenu ovdje poljoprivrede, dakle stočarstva, veterine, i nadamo se da ćemo od jednog kurtoaznog sporazuma o prijateljskoj saradnji uspostaviti konkretne ekonomske benefite. Kinesku delegaciju čine i predstavnici menadžmenta nekoliko kompanija koje se bave poljoprivredom. Saradnja će se odvijati i u oblasti stočarstva. Zbog toga sastanku prisustuju profesori sa Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu sa Departmana za stočarstvo, koji je ujedno i glavna odgajivačka organizacija na teritoriji Vojvodine. Očekujemo, dakle, na osnovu današnjeg razgovora i upoznavanja sa specifičnostima, karakteristikama poljoprivrede Vojvodine, kao što sam rekao, pre svega oblast govedarstva i živinarstva, uvereni da izvoz pilećeg mesa jeste nešto što je svakako interesantno delegaciji iz Kine, ali istovremeno i proizvodnja mleka, to jest viši faktor prerade, dakle mleko u prahu, za čim postoji potreba, jer kineska provincija Guangdong je izuzetno industrijski razvijena i nema dovoljnih preduslova za razvoj stočarstva. Iz tog razloga želimo da ponudimo naše potencijale. Vojvodina je još 2012. potpisala sporazum o prijateljstvu sa pokrajinom Guangdong. Početkom ove godine delegacija Vojvodine posetila je kinesku pokrajinu. U toku današnjeg dana delegacije su obišle nekoliko govedarskih i živinarskih farmi u Vojvodini.